Sviti. Pa nadam se, pozdrav. Well done. Pa zašto? Sad je više ne igram. Uopšte je više ne igram. Okej. Diego. Jao. Pre. Ma nije. Ima još jedan krug, brate. Tri kruna znači. Svi uvati. Well done. There are still a lot of races. Stay fo... Opa, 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 opa. Daj mi samo rec. Ej, u pizde. E, sad ću. Ne usporavaj! Okej, znači, sad ćemo mi završiti ovu trku. Brate, nema kod mene za... Joj, povećan sam na drugim. Players, time, el pace. A, se guraju, se guraju. Jao, majko moj. To mjesto.